Ruske trupe podigle su trobojku u selu Makarovka na Vremjevskom pravcu linije fronta u Zaporožju, izjavio je Vladimir Rogov, predsjednik Komisije javnog veća Ruske federacije za pitanje suvereniteta i kopredsjednik Koordinacionog savjeta za integraciju novih regiona. Za RIA Novosti, naše trupe su podigle trobojku u Makarovki. Ovo je još jedan korak ka oslobađanju istorijskih južnih ruskih zemalja od nacističke okupacije. Pravac Vremejevke se širi, rekao je Rogov. Makarovka se nalazi severno od ranije zauzetih sela Urožajnoje i Staromajorskoje. Iza Makarovke nalazi se niz sela, uključujući Vremejevku i Veliku Novoselku, gde su koncentrisane važne logističke tačke ukrajinskih oružanih snaga. Urožajno i Staromajorsko nalaze se na spoju Zaporoške oblasti i Dnr. Ukrajina je prošlog leta zauzela ova sela tokom kontrofanzive. Ruske snage su vratile Staromajorsko 10. juna ove godine, a Urožajno 14. jula.